Dobar dan svima, Momir ovdje. Da li ste znali da nekad i obična posekotina može da vam napravi đubre od života? Ako se nekad tokom rada ili igre napolju bocnete na zarđali ekser, žicu ili nešto slično tome, najbolje bi bilo da sve batalite i krenete kod lekara. Tetanus, infektivna bolest koju izaziva ova bakterija, je napada nervni sistem, a posljedice su ogavne, od grčenja svih mišića pa do okupljanja ljudi na vašem ispraćaju. Neophodno je nakon takve povrede da vas doktori puknu vakcinom protiv tetanusa. U tom slučaju ste rešili problem, valjda. Tetanus počinje ulaskom bakterije u telo kroz ranu, čim na primjer zgazite bosim tabančićem na ekser, a nakon nekoliko dana prvi simptomi su jake grčeve vilice koje poslije prelaze na cijelo telo, a tad postoji mogućnost da se ugušite, što vam znatno menja dalje planove.